Naravno da lakše dolaze do posla i statistika sama govori o tome. Dakle, mi imamo 35% sa prvim i drugim stepenom obrazovanja, odnosno nekvalifikovanih lica, to je 3.500 nezaposlenih lica, aktivnih tražilaca posla, koji su bez kvalifikacije. Imamo oko 50% sa trećim i četvrtim stepenom stručne spreme, to je oko 5.000, i sa višom školom imamo oko 6% ili oko 600 ljudi i sa visokom oko 600 različitih zanimanja. Najtraženija zanimanja su tokom 2019. godine bila u oblasti tekstilstva, u oblasti građevinarstva, trgovine, ugostiteljstva i turizma, a što se tiče visokoškolskih kadrova, najtraženija zanimanja kojih praktično i nemamo na evidenciji, to su mašinski inženjeri, to su sa fakultetom farmacije, to su građevinski inženjeri, to su operateri na CNC mašinama, elektroinženjeri. Dakle, ovih profila nema na evidenciji nezaposlenih. Uglavnom ih nema, da.